Ministarstvo odbrane Rusije će preduzeti sve neophodne mere da osigura bezbednost Rusije u slučaju da se američko nuklearno oružje rasporedi na teritoriji Poljske, izjavio portparol Kremlja Dmitri Peskov. Vojska će naravno analizirati situaciju u slučaju realizacije takvih planova i u svakom slučaju će učiniti sve što je potrebno, sve neophodne uzvratne korake kako bi garantovali našu bezbednost, rekao je Peskov. Ranije predsjednik Poljske Andrzej Duda izjavio da su poljske vlasti spremne da razmeste američko nuklearno oružje na svojoj teritoriji. Program Nuclear Sharing omogućava Sjedinjenim američkim državama da raspoređuju svoje nuklearno oružje u zemljama NATO-a koje ga ne posjeduju. Sad imaju u Evropi i Turskoj 100 taktičkih nuklearnih raketa. Bojeve glave su snage od 0,3 do 50 kilotona za bombe B61-3 i B61-4 i skladište se u bazama u Belgiji, Nemačkoj, Italiji, Holandiji i Turskoj.